Dobar dan, poštovani gledalci u vijestima TV1. 50 osoba osumnjičenih za trgovinu drogom uhapšeno je u zajedničkoj akciji zemalja regiona. Zaplijenjena je veća količina droge i eksploziva. Nezvanično u Hrvatskoj su slobode lišeni čak i poznati ugostitelji i sportaši. Akcija se koordinirano provodi na području Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske i Srbije, a usmjerena je na hapšenje članova organizirane kriminalne grupe koja se bavila trgovinom opojnim drogama u zemljama regiona. Po naredbama suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, pripadnici SIPE u zajedničkoj akciji sa pripadnicima MUPA Republike Srpske te asistenciju MUPA HNK i MUPA kantona Sarajevo izvršili su pretrese objekata na većem broju lokacija. U Bosni i Hercegovini lišeno je slobode 18 osumnjičenih, s tim da je jedan osumnjičeni iz Bosne i Hercegovine lišen slobode na teritoriji Republike Srbije. Strane pripadnika SIPE slobode je lišeno ukupno 7 lica. Pretresi su izvršeni na području Ljubuškog, Čitluka, Stoca i Sarajeva. Pretresi su izvršeni na području Sarajeva i Banja Luke. Tužilaštva i policije četiri zemlje usko su sarađivali u proteklih nekoliko mjeseci prikupljajući dokaze. Zapljeno je više od 350 kg opojne droge skank, pola kilograma opojne droge heroin, veća količina minsko-eksplozivnih sredstava i ilegalnog naoružanja. Združena policijska akcija Šetač je jedna od najvećih združenih akcija usmjerenih na razbijanje međunarodnih krijumčara opojnih droga i doista predstavlja vrlo ozbiljan udarac strukturama narkomafije u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Hrvatskoj i Crnoj Gori. Slijedi kriminalistička obrada, nakon čega će uhapšeni biti predati tužilaštvu Bosne i Hercegovine. U sklopu ove akcije u Srbiji je uhapšeno 14 osoba. Akcija se u Hrvatskoj provodi na području Dubrovnika i Zagreba. Navodno su sa slučajem povezani neki od ugostitelja iz Gruža, pa čak i poznati dubrovački sportaš inicijala AA. Politički lideri Bosne i Hercegovine stavljaju svoje interese ispred interesa države i njenih građana, izjavio američki ambasador u našoj zemlji Patrick Moon. Tokom posjete Mostaru, Moon je kazao kako je provedba presude u predmetu Sejdić-Finci uslov bez kojeg nema napretka. Rješenje za ovo, ali i pitanje statuta Mostara je u rukama ključnih političkih subjekata u Bosni i Hercegovini, poručio je Moon. Sjedinjene države i Evropska unija istinski su razočarane izostankom dogovora političkih lidera u Bosni i Hercegovini o provedbi presude u slučaju Sejdić-Finci. Nakon nedavnog briselskog samita predstavnici međunarodne zajednice, tvrdi Moon, vjerovali su da je dogovor moguć i izvjestan. Razočaravajuće, ne samo nama, nego i građanima ove zemlje, što politički lideri ove zemlje nisu smatrali dovoljno prioritetnim to da nađu. Bosna i Hercegovina neće postizati napredak ni ekonomski, ni politički, ni u demokratskom smislu dok se ne postigne napredak na putu ka članstvu EU. Američki ambasador dodao je da je jednako kao i neprovođenjem presude u slučaju Sejdić-Finci razočarani blokadama u rješavanju ključnih pitanja za Mostar poput budžeta i izmjena statuta. Podržao je i pohvalio nastojanje OHR-a da mostarske političke predstavnike okupi i podstakne na dogovor. I opet pozivam SDA ovdje u Mostaru i HDZ da ozbiljno rade sa OHR-om da bi se postigao napredak. Ako ja dobro shvatam, naravno to pitanje budžeta je ogroman teret za stanovnike, za građane ovog dijela zemlje, ove opštine. Moon je posjetio i Međunarodni sajam gospodarstva Mostar te zajednički štand Američke ambasade i Američke privredne komore u BiH. Kazao je da su SAD uvijek bile zainteresirane za promoviranje poslovne aktivnosti i trgovinskih odnosa između Sjedinjenih država i Bosne i Hercegovine. Ne postoji politička volja bosansko-hercegovačkih lidera da se presuda u predmetu Sejdić-Finci implementira i time Bosna i Hercegovina približi Evropskoj uniji, izjavio predsjednik jevrijske zajednice Jakob Finci. Kao što je komesar File rekao, previše je bilo interesa pojedinačnih, stranačkih pa čak i nacionalnih, a niko nije razmišljao o interesu Bosne i Hercegovine, kazao je Finci. Bojim se da je ovo jako loš znak za Bosnu i Hercegovinu, jer zemlja koja u 21. vijeku ne može da poštuje osnovne postulate ljudskih prava u Europi, teško može nastaviti da egzistira, poručio je Finci. A Narodna stranka Radom za boljitak najavljuje da će organizovati proteste ispred državnog parlamenta ukoliko presuda ne bude provedena. Aktualne vlasti dali su rok od 77 dana. Semafor postavljen ispred zgrade parlamentarne skupštine BiH odbrojavati će sedmorki simbolično 77 dana počevši od ponedjeljka. Rok je to kojega je Narodna stranka Radom za boljitak dala vladajućoj sedmorki za iznaći rješenja u prvom redu za provedbu presude Sejdić-Finci. Ukoliko to ne završe, dakle, mi ćemo pozvati sve građane da ih sklonimo sa onih pozicija na koje jesu i da kažemo da ćemo mi to uraditi umjesto njih. Ako to neće, da puste druge
da to urade, da daju ostavke. Jučerašnja posjeta Evropskog komesara za proširenje Štefana Filea svojevrstan je šamar za BiH, smatraju u boljitku. A sve zahvaljujući neradu i nebrizi naših vodećih političara, šestorke, odnosno sedmorke, koji nisu ono što su obećali, prije svega građanima nisu ispunili. Namjera sadašnje šestorke, odnosno sedmorke, uopće nije napredak države Bosne i Hercegovine, nego je upravo samo zauzimanje vlasti i dalje vladanjem, bez obzira na stanje koje nam je sve gore u društvu, jer očito je da nije im stalo do građana. Budući da sudjeluju u federalnoj izvršnoj vlasti, nastavlja Ivanković, snose punu materijalnu i krivičnu odgovornost za svaku funkciju koju obnašaju, no krivac za ovakvo stanje u federaciji je četvorka, tvrdi. Kada je u pitanju rekonstrukcija federalne vlade, ističe kako želje dva HDZ-a i Dragana Čovića neće ispunjavati. Posjetu izjave Europskog komesara komentarisao je i član državnog predsjedništva Bakir Izetbegović. Mišljenja je kako će razum ipak prevladati i da će presuda u slučaju Sedić Vinci biti provedena. Poručuje također i kako je spreman, ukoliko je dobrodošao i ukoliko ponuda još važi, da sam ode u Beograd kako bi otvoreno razgovarao sa predsjednikom Srbije Tomislavom Nikolićem o ulozi njegove zemlje u prošlosti BiH. Naoko je to jednostavna stvar, međutim nije. Nije. S obzirom na pozicije Hrvata, evo, Republike Srpske, Bošnjaka, nije lako naći formu koja svi ovo zadovoljava. Ali mislim da se ona ipak dade naći da će svi da naprave jedan korak, dakle, od onoga svog 100%, ono što smatruje 100%-nim interesom, da će skoraš po jedan korak i naći na jednom srednjem rješenju. A u Beogradu je ministar vanjskih poslova naše zemlje. Neka je na čast Vuku Jeremiću, predsjedniku Generalne skupštine UN-a, što je majku Muniru Subašić, žrtvu srebreničkog genocida, izbacio, izjavio je Zlatko Lagumđija. U razgovoru sa srbijanskim šefom diplomatijem Ivonom Mrkićem rečeno je da je put ka Evropskoj uniji zajednički problem dvije zemlje i one na tom putu treba da se utrkuju i ispomažu. Lagumđija se također susreo i sa predsjednikom vlade Ivicom Dačićem. Prvi sastanak Zlatko Lagumđija održao je sa srbijanskim kolegom Ivanom Mrkićem. Prva tema, Vuk Jeremić. Odluka da izbaci Muniru Subašić iz Generalne skupštine nije nikome na čast, kazao je Lagumđija. Moram reći da mi je jako žao što je došlo do toga. To ću ja reći Vuku kad ga vidim, jer imam takvu komunikaciju s njim da mu to mogu reći. Ne služi mu to na čast što je uradio. Dovesti jednu ženu koja, ja govorim čisto ljudskoj ravni, dovesti jednu ženu sa takvom istorijom u situaciju da je izvode iz Ujedinjenih nacija, to nije na čast nikome. Uvjeren sam kako Jeremić nije naredio da se izbaci Munira Subašić, bio je komentar Mrkića. Žalim ako je povrijeđena, kazao je. Upravo saradnja dvaju tužilaštava za ratne zločine te pitanje granica bili su između ostalih ključni razlozi zbog kojih je Lagumđija otišao u Beograd. Podsjetio je da protokol o saradnji tužilaštava za ratne zločine Srbije i Bosne i Hercegovine treba funkcionirati i da su državljani naše zemlje neosnovano bili optuženi i pritvoreni u Srbiji. Razgovarano je o provođenju akcijnog plana o europskim integracijama na osnovu memoranduma potpisanog 27. decembra prošle godine u Sarajevo. Osim sa Mrkićem, Lagumđija je održao sastanak i sa Ivicom Dačićem. Bosni i Hercegovini je odobreno 2 miliona eura za trajno zbrinjavanje izbjeglih i raseljenih osoba u okviru regionalnog stambenog programa. Zahtjev naše zemlje odobrila je Skupština donatora koja je održana u ponedjeljak u Parizu. Kroz ovaj projekat pomoći za stambeno zbrinjavanje dobit će 5400 porodica, odnosno oko 14.000 najugroženijih. Sud Bosne i Hercegovine osudio je Milorada Živkovića na 6 godina zatvora zbog ratnog zločina u Čajniću 92. Nekadašnji načelnik stanice javne bezbjednosti proglašen je krivim za izdavanje naredbi i lično učestvovanje u hapšenjima civila. Optužbi je oslobođen Duško Tadić, bivši pripadnik jedinice Plavi Orlovi. U Srebrenici je obilježena 19. godišnjica od masakra na školskom igralištu u kojem su ubijene 73 osobe, a više od 90 je ranjeno. Na današnji dan, 93. godine, igrala se fudbalska utakmica, a nekoliko granata ispaljenih sa srpskih položaja pale su na igralište i među publiku. Predstavnici opštine Udruženja Majke Srebrenice i građani položili su cvijeće u memorijalnom centru u Potočarima i odali počast žrtvama. Na današnji dan obilježavaju se i dvije značajne godišnjice, formiranje Armije Republike Bosne i Hercegovine i drugog pješadijskog puka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Istovremeno, 12. generacija vojnika položila je svečanu zakletvu.
Hvala također. Dobro je da obilježavamo ove dane, dobro je da se sjetimo prije svega onih koji su dali živote za ovo što danas uživamo i dobro je da to činimo zajedno svi skupa bez obzira za različitosti političke ili bilo koje druge. Cvijeće je položeno i na mezar prvog predsjednika predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, Alije Izetbegovića. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović istakao je da oružane snage BiH nekima nisu u interesu. Mali budžeti, kočenje procesa ulaska oružanih snaga u NATO dokazi su za to. Ipak, stvari kreću u pravom smjeru. Bosna i Hercegovina će imati jake, funkcionalne, interoperabilne oružane snage sa NATO-om i bit će, ako Bog da, dijelom NATO saveza. Dakle, time će poslati poruku da je jedna sigurna zemlja koju se može ulagati. To će otvoriti proces ulaska stranog kapitala i svih pozitivnih procesa za ovu zemlju. Želim da istaknem da mi prilično jedinstveno djelujemo kada je u pitanju naš rad, kada je u pitanju obuka u oružanim snagama i kada je u pitanju naš pristup ka euroatlantskim integracijama i NATO. Povodom Dana armije Bosne i Hercegovine, ali i osme godišnjice drugog pješadijskog puka oružanih snaga BiH, iste delegacije položile su cvijeće i na mezarju, odnosno grobljima na Koševu. Hiljade građana Velike Ivanče i Srbije prisustvovale su sahrani 13 osoba koje je u utorak ubio Ljubomir Bogdanović. Dok su razlozima za njegov napad još špekuliše, prijatelji i rodbina nisu mogli skriti tugu i nevjericu. Posmrtni ostaci žrtava dovezeni su ispred porte u lokalnoj crkvi oko 9:45, gdje se služilo opijelo za njihove duše. Nakon toga je krenula povorka oko 14 sati prema mjesnom groblju. Rodbina preminulih nije krila tugu i nevjericu. Sad čeka majku i snaju. Šta da radim? Hvala Bogu, kad sinovac nije izišao iz sobe, ubio bi mi njega. Pa šta pos? Kud bi pos? Ne znam, ljudi, šta da kažem. Sve sam mogao da razumem, sve sam mogao da očekujem, ali ovo nisam. Ovo nisam, pogledaj. Pogledaj. Kome da kažem zdravo? Kome da kažem kako si? Kome? Pogledajte. Zatvoreno sve. Nakon zločina koji je počinio u pet kuća, Bogdanović je pokušao ubiti svoju suprugu Javorku i sebe, ali u tome nije uspio, pa su oni sa teškim povredama prebačeni u urgentni centar u Beogradu. Bogdanović je preminuo juče, dok je zdravstveno stanje njegove supruge stabilno i očekuje se da se oporavi nakon operacije. Od nje će se uzeti izjava o nesretnom događaju čim to njeno zdravstveno stanje dopusti. Policija još uvijek traga za motivom ovog masovnog ubistva. U industrijskoj zoni Bukva svečano je otvoren 9. sajam privrede Biznis 2013 Tešanj. Smotru postignuća tešanjske privrede već prvog dana posjetile su brojne delegacije, među kojima su bili ambasadori 7 zemalja. Ovogodišnji sajam privrede okupio je 100 izlagača, među kojima prednjače kompanije iz tešanjske regije. Drago mi je da sam ovdje, da vidim da jedna uslovno rečeno mala sredina pokazuje da uopšte nije mala, nego da je velika i da se puno veće sredine imaju na šta ugledati. Naša snaga je u povezanosti privrede i vlasti i ona funkcioniše nesmetanom komunikacijom. Mi učimo od privrede i njihovi smo partneri u realizaciji značajnih projekata. Sajam su prvog dana obišle brojne delegacije iz cijele BiH, među kojima su bili i članovi kantonalne vlade. Došli smo da podržimo realni sektor, došli smo da podržimo privredu, privrednike, jer bez stvaranja novih vrijednosti u ovoj državi ne možemo ići naprijed. Posebno nam je čast i zadovoljstvo da imamo ovako veliki broj zvanica, njihove ekscelencije, ambasadora koji su prisutni iz 7 država i mi se nadamo da će iz ove priče koju mi evo gradimo proizaći još puno dobrih poslovnih rezultata. AS grupacija na sajmu je proslavila preuzimanje Oaze, svjetski poznate mineralne vode iz Tešnja. Ta akvizicija znači da je Oaza i šesta kompanija koja posluje u okviru AS grupacije. Sajam traje 4 dana, a pratit će ga brojni stručni skupovi i prezentacije. Lokalna zajednica iskoristila je priliku da predstavi privredne potencijale i poslovne zone kako bi nastavila s privlačenjem investicija i otvaranjem novih radnih mjesta.